svima. Yes. A? Jesam. Veće za 10. Znači, kad nadišeš luka žutu, ti je ljudi. 3, 2, 1, ajmo, krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a 8, još jedan, preskoči, dole, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4,
quarto, por favor. Sedam.
15. Veš 4 inča. 60. Okay.